Jelici Despot iz Stare Pazove je u 38. godini dijagnostikovana multipla skleroza, bolest sa kojom živi već dugi niz godina. Kako i sama kaže, nije bilo lako suočiti se sa ovom bolešću i činjenicom da će život morati da nastavi kao osoba sa invaliditetom. Kada ste umanjeni za radnu sposobnost i tu ste umanjeni za sve. Veoma težak period. Veoma težak period za moju porodicu kompletnu i za nas. Tako da sam ja na svoj način se borila, a oni opet na svoj. Iako u početku nije mogla da prihvati invalidska kolica kao pomagalo koje će morati da koristi, ističe da se osobe sa invaliditetom danas susreću sa brojnim problemima. Prilazi nisu bili dostupni. Mi nismo mogli da odemo u prodavnicu, u pozorište, da ne pričam, u opštinu, u institucije koje su potrebne. Jačanje sistema podrške osoba sa invaliditetom jedno je od važnih pitanja koje se sve češće razmatra kako na republičkom, tako i na lokalnom nivou. Postavlja se pitanje šta je neophodno uraditi kako bi se poboljšao kvalitet njihovog života. Kada govorimo o zakonu i zakonskim regulativama, one su sjajne. Zakon je sve doneo, sve i amandmane i sve je tu, ali mislim da bi trebalo bi mnogo više da se zalažu svi na svim nivoima da osobe sa invaliditetom zaista žive dostojnim životom i da se osjećaju ravnopravnim članovima društva. Jelica koristi elektromotorna kolica, što je omogućava da svakodnevne obaveze obavi samostalno i bez obzira na teret koji je osjećala dobivši ovu bolest, smatra da je uspela da se izbori sa istom, te da danas živi normalan život.